metara, međutim taj pokušaj je završio pokraj gola. Nalet domaćina, evo Ćosića, šanse sada za Radnički, velika šansa i na kraju ipak interveniše ovde Jovanović. Ipak tamo ofsajd pozicija, pokazuju arbitri, ali još jedan napad koji je izazvao aplauz. Pod Bagdalom Radnički je kao gost bio ubedljiv, slavio se 3-1 protiv Napretka. U tom meču su golove postigli Čolović, dva pogotka i Činedu. Dobar nalet, evo šanse i na kraju ispred Aleksića interveniše tamo Stevanović. Vido Savljević preti, ali ipak njegov šut završava van okvira gola. Prva, najozbiljnija šansa u 16. minutu meča, da pogledamo još jednom, dobar potez Vidosavljevića, pa onda pas Trifkovića, daje znak tamo Zličića. Centar šut na prvu stotivu, interveniše golman Leković. Na kraju biće aut za Kruševljane. Evo u kadru Stojana Lekovića, 20. Aleksić, pa još jednom Bevis uz liniju. Međutim, tu je Stefan Jovanović, nema prekršaja, smatra Trifković. Kontranapad domaćeg sastava, ide Bevis, ubacuje se Ortiz po levoj strani. Bevis mu daje loptu, Ortiz pokušaj levom nogom, tačnije bio je to pokušaj asistencije. Gađa je tamo Milutina Vidosavljevića. Ubacivao se tu i Viždji Sali, na kraju ipak Vidosavljević daje znak, 20. minut prvog polovremena. I dalje Vidosavljević, dobra akcija domaćina, šansa je tamo za Viždja Salija, koji je pokušao da pogodi suprotan ugao, dobra akcija, aplauz sa tribina. Čini se da su... Još jednom Tomislav Dadić, ispred njega je Jovanović, Tomislav Dadić, pa onda Aleksić, dobar potez, evo šanse za Radnički, 1-0. 1-0 za domaćina Tomislav Dadić. Četvrta asistencija mladog Aleksića. Slave domaći navijači, slave domaći igrači i članovi stručnog štaba. Radnički je, čini se, zaslužio ovu prednost u 29. minutu meča, matu nekoliko poteza. Tomislav Dadić i Aleksić u centru pažnje, dobar dupli pas na kraju. Dadić se ubacila za golmana Savića. 36. minut utakmice, kako se bliži finiš prvog poluvremena. Aleksić, kakva majstorija! 2-0 za Radnički. Sjajan gol Milana Aleksića. Aplauz sa tribina dovoljno govori. Aleksić je iskoristio taj mali prostor, šutirao sa distance i doveo svoj tim u vojstvo od 2:0. Jedan od lepših golova ovog kola. Verovatno i najdraži u njegovoj karijeri. Prvi gol. Dakle, 38. minut. Radnički je postigao golove na vreme. Evo Vidosavljevića, evo šanse, nova situacija, vredna pomena. Viždji Sali, umalo da to bude treći pogodak u mreži gostujućeg tima. Viždji Sali se ubaci u kazneni prostor Napretka. Asistencija. Asistencija tokom prvog poluvremena. Dakle, Radnički iz Kragujevca vodi sa 2:0, potpuno zasluženo posle prvog dela meča. Ispred njih Sali, desno Vidosavljević, levo Kilijan Bevis. Napada Vidosavljević, dobar centar šut, evo Ćosića, šansa je za Radnički, Viždji Sali, ipak je to bio Kilijan Bevis, je zapretio, ali nije to bila dobra priprema. I sada greše gosti, evo Ćosića, i dalje Ćosić, Sali se namješta, dobar pokušaj, ali brani Savić. Brani Savić, Viždji Sali je zapretio ozbiljno u 53. minutu meča, prvo uzbuđenje. Čikadači, da podsjetimo, osim Aleksića, svoje obaveze u selekcijama su imali još i mladi Gluščević i Ađić u crnogorskoj mladoj selekciji. Evo šanse za Kragujevčane, još jedne u nizu. Šut po zemlji, ipak Savić na visini zadatka u ovoj situaciji. Kada je bio napadač Indije. Stevanović. Bastajić pokušaj sa distance i eto prvog šuta u 57. minutu meča. Prvi šut ka golu domaćeg sastava, Nebojša Bastajić sa distance. Međutim, Leković, rekoh, nije ovde sve gotovo.
centar šut u kazani prostor. Evo šanse za Kruševljane i kakva je to bila prilika za Andriju Majdevca. Nije zahvatio loptu na pravi način Andrija Majdeva. Prednošću već i partijom izabranika Feđe Dudića, rekoh trener koji je vratio Kragujevac na fudbalsku mapu Srbije. Vižđi Sali, dobar potez, evo Kilijana Bevisa, šanse za Radnički, Vidosavljević i 3-0. Milutin Vidosavljević, 3-0, 59. minut utakmice, njegov sedmi gol ove sezone. Čula se pištaljka, nadam se da je sve čisto. Ili ne? Da sačekamo. Da sačekamo ovu situaciju. Dakle, ipak je ovdje bila ofsajd pozicija u kojoj se našao Kilijan Bevis. Povratna lopta, Milutin Vidosavljević pružao dobre partije u dresu Novog Pazara. Centar šut u ukazani prostor domaćina. Na kraju pokušaj Nebojše Bastajića, lopta u rukama golmana Lekovića. Šut Bastajića na pravi način, tako da i dalje 2-0 za domaćina. Pokušaj sa distance i evo lopte u mreži. 2-1, pravo nijotkuda, napredak se vraća u ovaj meč. 73. minut utakmice, šut sa distance, mislim da je bio Sadiković, ali saznaćemo vrlo brzo, ipak ne, Mršić. Mršić je šutirao sa preko 25 metara, možda i svih 30. Leković nije uspeo da zaustavi taj šut. Traže, dakle, novi prekid, ali tako ne misli Trivković. Dupli pas, evo šanse za Kruševljane. Đorđe Jovanović preti sa ivice kaznenog prostora. Moglo je to da bude nezgodno po gol domaćeg tima. Đorđe Jovanović u centru pažnje. Dobar potez Dadića, Vasilije Đurić, duel 1-1, Đurić u sredinu, evo Vidovića, pas za Gluščevića, šansa je za Radnički, brani ovde Savić, evo šansa i na kraju 3-1 za Radnički. Vasilije Đurić čini se stavlja tačku na ovaj meč, Radnički po svemu sudeći osvaja važne bodove u ovom duelu, Matija Gluščević je šutirao, Savić intervenisao na pravom mestu, našao se Vasilije Đurić i Radnički postiže treći pogodak u pravi čas, 95. minut meča za, po svemu sudeći, novu pobedu u šampionatu. Pobeda kojom Radnički obezbeđuje plasman u play-off i pravi veliki korak ka plasmanu na evroscenu. Matija Gluščević po sredini gola, Savić intervenisao, ali pravo na nogu ovde Vasiliju Đuriću, koji je šutirao snažno pod samu prečku, nije bilo spasa za Savića i Radnički čini se zasluženo stiče ovu prednost od dva gola razlike. Bio je bolji tokom većeg dela utakmice domaćina, pogotovo u prvom poluvremenu. Gosti su prvi put šutirali ka golu Radničkog tek u 57. minutu meča.